Odbojkašice Jedinstvo u novu superligašku sezonu ulaze sa najmlađim timom u njihovoj istoriji. Prosečna starost ili možda ipak bolje reći u ovom slučaju mladost iznosi tek nešto više od 18 godina. Međutim, ne plaše se izazova i željno iščekuju nova nadmetanja uz žal što neće biti podrške sa tribina. Nosioci igre u predstojećoj sezoni biće evropske juniorske vicešampionke Isidora Kockarević i Vanja Savić. To su neki novi izazovi, tako da biće zanimljiva i liga i ima dosta jakih ekipa. Tako da mislim da mi smo mlade igračice, da ćemo se kaliti i da će ova sezona biti naša i da trebamo tu da se pokažemo. Mislim da baš ta mladost koju imamo, da će nam biti još veći motiv da igramo protiv starijih i iskusnijih ekipa i naravno da ćemo iz utakmice i utakmice moći da naučimo nešto novo. Najjači adut u ekipi Jedinstva u narednoj sezoni biće svakako strateg Jovo Caković. Moja očekivanja su lična da ćemo mi ove godine prevazići sebe, međutim treba će nam vremena. Sad smo se kompletirali, lepo je raditi u ovom ambijentu kada smo kompletni. Ja vam tvrdim da ćemo mi ove godine da igramo i sa ovim sastavom, ako ostavimo jednu ozbiljnu odbojku, dobru odbojku, ali to ne možemo pokazati u ovoj 2020. godini, možda tamo negdje pred kraj godine. Da će Bog da ne bude problema s ovom pandemijom, da mi kontinuirano radimo i da igramo utakmice, a tamo negdje posle nove godine 2021. ova ekipa će da igra mnogo, mnogo ozbiljno odbojke i rodina, jako mnogo kapaciteta među ovim devojkama. Prvu utakmicu odbojkašice Jedinstvo odigraće na svom terenu 15. septembra protiv ekipe Tenta iz Obrenovca.